U okviru projekta Drina Sava, koji finansijski podržava Evropska unija u oblasti podrške organizacije i manifestacija u regionu, u Bijeljini je održan sastanak na kojem su učestvovali predstavnici Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Uvezivanje učesnika na manifestacijama i pružanje mogućnosti za unapređenje poslovanja i promocija osnovni su ciljevi ovog projekta. Projekat ima više aktivnosti i ukupno je 7 regiona, tako da projekat je preko 1 milion evra. Ali je vezan, kažem, za mnoge aktivnosti koje SVG održava i na nacionalnom nivou, sastanci ministra, Agriculture Policy Forum, nešto što već se dugo radi od strane SVG, i sve aktivnosti u svih 7 regiona, tako da se radi o jednoj velikoj teritoriji. Uglavnom ove godine se radi podrška manifestacija. Podržali smo etnofestival koje je organizovalo udruženje Bijeli Anđeo u Dvorovima. Također ovaj vikend smo podržali majevičke akcijaše koji su održali manifestaciju Majevica zove. Sam fokus na svim manifestacijama jeste prekogranična saradnja, uvezivanje svih učesnika, kao i pružanje mogućnosti za druženje, unapređenje poslovanja, promociju rukotvorina i sl. Milojka Kovačević iz Šapca bavi se kulturnim turizmom. U okviru projekta postavila je nove temelje u agrobiznisu na prostoru Mačve. Zakoračila sam u agroturizam, predstavljajući jednu manifestaciju Jagoda Fest. To je prva manifestacija ovakve vrste na našim prostorima, prostorima Šapca. I šta sam uradila? Pokazala sam da primjena jagode može biti na različite načine, pa i na slikama. Trenutno je rađena i likovna kolonija, prehrambeni proizvodi, vezeni, heklani i tako dalje. Tu je bila radionica za pripremu slatka od jagoda, džemova, sokova, likera. Tokom juna mjeseca u Loparama će u sklopu projekta biti održana manifestacija folklorom do pomirenja, na kojoj će učestvovati predstavnici BiH, Srbije i Hrvatske.